Predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović obišla je juče radove na asfaltiranju puta kroz selo Merđelat, objavljeno je na sajtu opštine Svrljig. Asfaltiranje se vrši kroz akciju na dinar 3 dinara, a asfaltirana je deonica puta u dužini od oko 200 metara. Minulog vikenda asfaltirana su i dva puta u zaseocima sela Grbavča. Asfaltiran je put koji povezuje glavni seoski put u Grbavču sa sokakom u blizini centra sela koji je dužine oko 150 metara i put u naselju Lazarevac u dužini od 100 metara. Svi ovi radovi izvode se preko javnog preduzeća Direkcija za izgradnju Svrljiga.